Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević posetila je danas opštinu Stara Pazova i tom prilikom uručila ugovore izabranim licima po javnim pozivima za zapošljavanje nezaposlenih lica u 2021. godini. Opština Stara Pazova i Nacionalna služba za zapošljavanje ove godine raspisali su javni poziv poslodavcima za dodelu subvencija za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih u 2021. godini i javni poziv nezaposlenima za dodelu subvencije za samozapošljavanje u 2021. godini. Svečanom uručenju ugovora za 22 lica, koja su zahvaljujući inicijativi opštine Stara Pazova i Nacionalne službe za zapošljavanje ostvarila mogućnost samozapošljavanja i 9 preduzetnika koji su obezbedili zaposlenje licima koja su do sad bila nezaposlena, pored ministarke Kisić-Tepavčević prisustvovao je i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović, kao i direktorka filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Sremska Mitrovica Marijana Grabić. Za lica koja će prvi put osnovati preduzeće javnim pozivom obezbeđeno je po 250.000 dinara, od čega opština Stara Pazova finansira 51%, a Nacionalna služba zapošljavanja 49% sredstava. Preduzetnici koji su obezbedili zaposlenje nezaposlenim licima dobili su po 200.000 dinara, s tim da je konkurs još uvek otvoren za prijave. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 43-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo, nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Policija je prilikom pretresa stana osumnjičenog pronašla i oduzela lovački karabin, pištolj i 49 komada pištoljske municije. Telo ženske osobe srednjih godina pronađeno je na divljoj deponiji u Pećincima, potvrđeno je novostima u policijskoj upravi Sremska Mitrovica. Telo žene u četvrtak je pronašao muškarac koji je išao da obavlja poljoprivredne radove. Kako li saznaje, na telu nema vidljivih tragova nasilja, a uzrok smrti biće poznat posle obdukcije na Institutu sudske medicine u Novom Sadu. Prema nezvaničnim informacijama, najverovatnije je reč o samoubistvu. Srbija se trenutno nalazi na drugom mestu u Evropi po broju novih slučajeva koronavirusa na milion stanovnika u poslednjih 7 dana. A u proteklih nedelju dana na teritoriji Staropazovačke opštine evidentirano je 45 pozitivnih nalaza na koronu kod dece, najviše kod osnovaca i srednjoškolaca, dok se COVID-19 kod mališana u vrtićima javlja sporadično. Svaki treći pacijent koji dođe u Staropazovačku COVID-ambulantu je korona pozitivan. Na dnevnom nivou uradi se više od 100 pregleda. Da bi ubrzali protok pacijenata, od ponedeljka će u COVID ambulanti ponovo raditi 3 ekipe medicinara, 2 u prepodnevnoj smeni, a 1 u popodnevnoj. Gužve su i u preventivnom centru, u centru Stare Pazove, gde protiče vakcinacija. Najveće interesovanje vlada za 3. booster dozu, za koju se dnevno odluči do 90 sugrađana. Revakcinacija teče po rasporedu, dok prvu dozu cepiva primi oko 30 osoba dnevno. U narednoj nedelji u 8 lokalnih samouprava učenici srednjih škola nastavu će pratiti online, dok će u 45 gradova i opština srednjoškolci nastavu pratiti kombinovano, dan u školi, a dan od kuće. U svim ostalim osnovnim i srednjim školama primenjivaće se prvi model organizacije obrazovno-vaspitnog rada, koji podrazumeva neposrednu nastavu u školi. U svečanoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi održana je 12. sednica aktuelnog saziva Skupštine opštine Stara Pazova. Razmotren je i usvojen izveštaj Mandatno-administrativne komisije o prestanku mandata jedne odbornice zbog podnete ostavke, zatim predlozi rešenja o imenovanju direktora čistoće, vodovoda i kanalizacije i opštinske stambene agencije. 37 odbornika usvojilo je i informacije o žetvi na teritoriji opštine Stara Pazova za 2021.
godinu. Iz predloženog dnevnog reda povučena je druga tačka, pretres odluke o izmenama i dopunama plana detaljne regulacije naselja Nova Pazova zbog ustanovljene tehničke greške. Odbornička pitanja na današnjoj sednici Skupštine opštine Stara Pazova podneta su u pisanoj formi. U periodu od 16. do 22. septembra obeležava se Evropska nedelja mobilnosti pod sloganom Krećimo se održivo, ostanimo zdravi. Ideja kampanje je promovisanje aktivnih vidova prevoza kao što su vožnja bicikla i pešačenje, a kulminacija će biti 22. septembra koji se obeležava kao Dan bez automobila. Ovoj kampanji se pridružila i opština Stara Pazova, odnosno Savet za bezbednost saobraćaja, te će u cilju promovisanja aktivnih vidova prevoza, zaštite života sredine, brige i o sopstvenom zdravlju, ali i bezbednosti učesnika u saobraćaju, organizovati podelu poklon paketa biciklistima u pojedinim naseljima Staropazovačke opštine. Infrastruktura Železnice Srbije upozorila je da će na pruzi za velike brzine Stara Pazova Novi Sad, čija je izgradnja u toku, počev od dana 17. septembra, pod napon biti stavljena novo izgrađena kontaktna mreža na toj deonici. Kako se ističe, strogo je zabranjeno bilo kakvo neovlašćeno kretanje u zoni gradilišta, a nakon stavljanja pod visoki napon kontaktne mreže iznad pruge za velike brzine Stara Pazova Novi Sad, nepoštovanje propisa može direktno ugroziti ljudske živote. U šestom kolu Srpske lige Vojvodina u subotu od 16 časova Radnički iz Zrenjanina biće domaćin fudbalerima Feniksa 1995 iz Stare Pazove. Jedinstvo iz Stare Pazove dočekaće Hajduk 1912 iz Kule, dok će fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca u nedelju biti domaćini Šajkaškom borcu. U šestom kolu Vojvođanske lige grupa Jug Radnički iz Nove Pazove u subotu će na svom terenu odigrati utakmicu protiv ekipe Novi Sad 1921, dok će Hajduk iz Divoša dočekati fudbalere Dunava i Starih Banovaca. U šestom kolu Sremske lige Golubinački Jadran dočekaće u nedelju Sremac iz Deča, dok će Borac iz Klenka biti domaćin fudbalerima Sremca iz Vojke. Sve utakmice igraju se od 16 časova. Sutra će biti promenljivo oblačno, svežije, mestimično sa kratkotrajnom kišom ili pljuskovima, ponegde praćenim grmljavinom. Maksimalna dnevna temperatura sutra u Srbiji od 22 do 26 stepeni. Bile su to vesti. Hvala vam na pažnji.